Iako je prema onome što je dostavljeno medijima za sredu u 10 sati bio planiran jednočasovni štrajk, predstavnici sindikata i rukovodstva Krušika utorak u večernjim satima postigli su dogovor vezan za zahteve koji su se odnosili na ukidanje negativne stimulacije, povećanje cene radnog sata i regulisanje otežanih uslova rada. Od strane sekretara u Ministarstvu odbrane Branka Živanovića, kao jednog od prisutnih postoji obećanje da će se i lično 15. marta uveriti da li je dogovor ispoštovan. Što se tiče ukidanja negativne stimulacije, počevši od februarske zarade, znači počevši od februarske zarade primanja u martu, ukidanje negativne stimulacije bit će momentalno ukinuto. Znači u martu ćemo primati platu bez negativne stimulacije. Što se tiče regulisanja otežanih uslova rada, u razmatranje će biti uzete tri prvo najugroženije celine u holding korporaciji Krušik. Imaju rok do 15. marta da tri celine završe, da se odrede otežani uslovi. Posle 15. marta preće se i na ostale pogone. Zatim uradit ćemo znači, najbolju analizu mogućih otežanih uslova rada koji će biti povoljni po radnike. Što se tiče cene sata i naše treće stavke, najkasnije u septembru, znači u posljednjem kvartalu ove godine, možemo očekivati povećanje cene sata. Znači, u međuvremenu mi ćemo i dalje sa rukovodstvom i poslovodstvom fabrike pregovarati. Naravno, ovdje naša borba neće stati. Sagovornik je detaljnije obrazložio šta podrazumeva negativna stimulacija. Minus 5 negativna stimulacija, znači uzimali su nam od plate, od osnovne zarade minus 5. U novčanom iznosu minus 5 na platu. Razlog toga je bio naravno nedovoljno angažovanje, nemanje posla. Naravno, mi smo sugerisali da je to sve urađeno bez ikakvog rešenja i što je naravno poslodavac bilo u obavezi da dostavi rešenje svakom zaposlenom o kažnjavanju. Ljudi su bili iznenađeni, nisu imali uopšte dodira sa tim, nisu imali uopšte u svojoj glavi da se to uopšte i dešavalo. Trifunović je potvrdio da je bilo i pritisaka na radnike vezani za gubljanje posla u slučaju da se priključe štrajkačima. Pojedini rukovodioci su vršili pritisak na zaposlene, da nije dobro to da štrajkuju, da podrže taj štrajk. Naravno, mi smo i, kao što ste upoznati, poslali smo obaveštenje, ono koje smo mi zalepili na oglasnim tablama i stali u zaštitu tih radnika koji su bili ucenjeni, da ćemo podneti i prijave odgovarajuće, naravno, protiv tih rukovodioca. Upitan da se nadoveže na slučaj, Aleksandar Obradović, predsjednik štrajkačkog odbora, istakao da je on kao pojedinac pravi predstavnik radnika Krušika. Ja moram da kažem da Aleksandar Obradović u trenutku kada se sve to izdešavalo nije bio član nijednog sindikata. Aleksandar Obradović se nijednog trenutka nije obratio za pomoć sindikatima. Znači, mi u tom trenutku nismo ni znali šta se dešava. Svakako da to što se desilo za nas predstavlja jedan sraman čin i Aleksandar Obradović je znak radništva Srbije. Iako, kako kaže, možda i malo bojazno očekuju period nakon 3. aprila, sagovornik se nada da će kao ozbiljni ljudi koji su se našli za stolom dogovor i ispoštovati.